konceptu i mi razvijamo naš zdravstveni sistem, da ne pravimo razlike, da svaki pacijent ima podjednako pravo na jednaku zdravstvenu zaštitu na svim nivoima. I ka tom cilju i mi težimo. Ono što me zabrinjava, pošto je istraživanje zaista sveobuhvatno i koncizno i sažeto i jasno, izdvojit ću samo jedan podatak, a mene to lično kao ministra zdravlja zabrinjava, naravno i sve nas u sistemu zdravstva, je da je 37% ispitanika saopštilo svoj stav da kad dođu na pregled kod doktora, da ih doktori upućuju da te preglede za koje su došli kod njih mogu da rade u privatnim klinikama. I upućuju te pacijente da svoje preglede koji su besplatni u državnim ustanovama rade u privatnim klinikama u kojima upravo oni rade. Dakle, danas poručujem jasno i molim i pozivam sve građane Crne Gore da lično u Ministarstvo zdravlja dođu i saopšte ime svakog tog doktora koji se tim bavi. 37%, ponavljam, procenat je više nego zabrinjavajući, da će Ministarstvo zdravlja preduzeti sve da spriječimo takve pojave i ne samo da spriječimo, nego da sankcionišemo sve one koji se tim bave. Dakle, Ministarstvo zdravlja je omogućilo i dopunski rad, ali ne na način da naši doktori ne odrade ono što je standard i procedura u državnim ustanovama, da bi te procedure radili u privatnim ustanovama i naplaćivali našim pacijentima te usluge. Tome ćemo sigurno stati na kraj. Za sada...